بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dakle, u šestom ajetu Allah subhanahu wa ta'ala poručuje nam: o vjernici, ako vam kakav nepošten, nepoznat čovjek dođe sa velikom vješću, odmah je provjerite da ne biste nesvjesno drugim ljudima učinili zlo, pa se zbog toga odmah pokajali. Dakle, čuli smo povod objave ovog ajeta i čuli smo neke zaključke iz ovoga ajeta. A to je dakle da se prije svega vijesti od nepoznatih osoba ili poznatih po lošem moraju odmah provjeravati i također da se čudne vijesti od povjerljivih osoba, vijesti koje su suprotne onome što znamo, što je opće poznato, također, makar ta osoba bila i povjerljiva, da se provjeravaju. I dakle, ovaj ajet postiče nas da se ne odlučujemo brzo, da ne donosimo brzo odluke. Kao što na to pozivaju i drugi kuranski ajeti, hadisi, praksa Allahovog poslanika, alihi salatu, dakle, da se brzo ne donose odluke, već da čovjek bude o sebi pri sebi, da ispita, provjeri, pa tek onda da donese odluku. Dakle, brojni hadisi o tome govori. Nakon toga Allah subhanahu wa ta'ala, kako rekao, dakle, ovaj ajet, zatim 7. i 8. ajet, čuli smo povod, jedan te isti povod je bio objave i 7. i 8. ajeta. U 7. ajetu uzvišeni Allah kaže: "Wa'lamu anna fikum Rasulallah. لو يطيكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والإسيان أولئك هم الراشدون." يوسم ما يتكاجه فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. Odnosno, no, kako bi bilo u prijevodu, i znajte da je među vama Allahov poslanik. Kada bi vam se on odazivao u mnogim stvarima, kada bi on vas slušao u mnogim stvarima, vi biste propali. Međutim, Allah vam je omilio iman. Allah vam je pravo vjerovanje, iman omilio i uljepšao u vašim srcima, a učinio prezrenim nevjerstvo, laž i griješenje. Takvi doista su na pravome putu i to je blagodat od Allaha i njegovo dobro, a doista je Allah, a Allah je sveznajući i mudri. Dakle, ovaj ajet nastavlja se na prethodni ajet. Čuli smo kako je ashab vratio se s puta i došao sa novim vijestima da oni s kojima se on trebao susresti i preuzeti od njih zekat, da su odbili dati zekat i da su htjeli da ga ubiju. Pa poslanik alejhi selam je odlučio da se suprotstavi im, da odbrani svoga izaslanika i slično. Pa Allah dželle vala kaže: "I znajte da je među vama Allahov poslanik." Zašto tako govorite? Među vama je ko? Među vama je poslanik od Allaha, Allahov poslanik, Allah će ga obavijestiti. Kako možete živjeti s njim i donositi tako bitne vijesti, a koje su u stvari neistina? On je Allahov poslanik. Allah će ga obavijestiti o tome. Da vi iznosite neistinu i dolazite sa čudnim stvarima i tražite da vam poslanik povjeruje, ne možete biti tako na dobitku. Tako ćete biti samo na gubitku. Da se Allah odazove, da se Allahov poslanik alejhi selam odazove neistini, mislite tako da ćete zadovoljiti svoje želje, svoje potrebe, ne, samo ćete biti uništeni. Jer Allah je taj koji upravlja svim, nije ni njegov poslanik. Poznato nam je dobro šta se desilo na Uhudu u početku bitke muslimanima. I čak je Allahov poslanik alejhi selam, dakle, bio ozlijeđen. Pa je poslije Uhuda dovio protiv vođa Kurejša. Vođa Kurejšija dovio je
Pa Allah objavio, lejsa leke minel emriše. Tebi ništa ne pripada. Ti se ništa ne pitaš. Ti ništa ne određuješ. Allah određuje sve. I upravo trojica vođa koje je Allahov poslanik alejhiselam spominjao u dovi, nakon sabah namaza, na zadnjem, na drugom rekatu, kada bi se ispravio sa rukua, dovio protiv njih, Allah je uputio sve. Allah njih trojicu uputio. I učinio ih posle vođama Sufjana. Uputio ga, učinio ih vođama muslimana. Tebi ništa ne pripada. To što bi se poslanik priklonio ovome ili onome, za neistinu, kada biste ga nagovorili, uspjeli nagovoriti, nemojte misliti da bi to bilo u korist vama. Stradali biste. Kažu komentatori, ovo danas za naše vrijeme. I takako, aktuelno. Kada mnogi od nas formiraju svoj stav, onda se razlete po knjigama da pronađu hadis koji odgovara njihovom stavu. Ne, prvo se gleda, sluša šta je rekao Allahov poslanik, pa se onda formira stav. A ne mi zaključujemo i onda tražimo od Allahovog poslanika alejhiselam šta je došlo da opravdamo taj svoj stav. Nemojte misliti da ćete tako biti na dobru. Na dobru ćete biti kad čekate, strpljivi ste, saznate kako treba postupiti, onda postupate. Zato Allah posle kaže وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِمَانِ Kako kažu komentatori, ali među vama, nemojte tako postupati, već kako ćete postupati? Onako kako među vama ima pojedinih kojima je Allah uljepšao iman u njihovim srcima. Učvrstio iman u njihovim srcima i uljepšao. Pa su oni iskreni vjernici, pravi vjernici, takvi budite. Nemojte prilagođavati svojim prohtjevima, strastima Allahov vjeru. Nemojte tražiti da vam se povjeruje, a to nije istina. Pa se ponašajte onako kako se oni ponašaju. Ti kojima je Allah učvrstio iman u njihovim srcima i uljepšao iman, vole vjeru, žive za vjeru. I ovo je jedan od mnogobrojnih dokaza za lijepo društvo, za dobro društvo. Ko se želi popraviti u vjeri, ko se želi popraviti u vjeri, nakon Allaha, nakon uzvišenog Allaha, najbolji pomagač u tome jeste dobro društvo. Čitajte knjigu od početka do kraja. Nakon Allaha prvo što se spominje, najbitnije što se spominje, što ti pomaže u vjeri jeste dobro društvo. Zato je poslanik alejhiselam i rekao čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja, pa neka svako od vas gleda s kim se druži. Možda je neko slušao na par predavanja, ja sam spominjao, možda čak komentarisao to detaljno u suri Kef, El Kef. Nakon kazivanja sura El Kef pećina dobila je po mladićima koji se slonili u pećinu da bi sačuvali svoju vjeru. Koliko? 26 ajeta govori o tome, početak sure El Kef i do 26. ajeta se govori o tome, dakle o mladićima. I spominje se dakle da se oni na kraju sklonili u pećinu. Gdje su bili prije toga? Sklonili se u pećinu ne odmah, već na kraju, kada više nisu mogli da sačuvaju drugačije svoju vjeru. Sklonili se u pećinu. I sura Kef, braćo. Zašto neki kažu da treba učiti svakog petka? Ne samo učiti, treba je, braćo, izučavati. Sura El Kef spominje u sebi nekih 4 ili 5 pećina. Kef, šta je kod nas Kef? Pećina. Gdje se čovjek sklanja i poznato je, nažalost, drugi su koristili za vrijeme rata i sklanjali se. Pećina je sklonište, skrovište da se sačuvaš. I Allah subhanahu wa ta'ala u suri El Kef spominje 4 ili 5 skloništa od 4 ili 5 velikih fitni. Kako da se sačuvaš? Sura El Kef po čemu je poznata? Ko bude naučio suru El Kef ili neke ajete za šta? Da se sačuva od... Imam se u suri Kef igde da se spominje Deđal. Koja onda veza tih poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem riječi? Da će ga sura El Kef, njeno poznavanje, sačuvati od fitne Deđala. Upravo ovo, zato što se u suri El Kef spominju najveće fitne na dunjavku koje čovjeka zadešavaju. Pa ukoliko se sačuva, spasi od tih fitni, spasi se od Deđala. Odnosno, što nas stari kažu, očelit će se. Okalit će se na tim fitnama. A spominje se fitna u vjeri, pa ko sačuva svoju vjeru, ne poklekne, dakle, u toj fitni. Spominje se i metak, malo. Spominje se vođstvo, spominje se porodica. Spominju se velike fitne, iskušenja. Pa ko se sačuva u tome,
kada izađe Deđala, ako ga doživi, Allaha molimo da ga ne doživimo, ha? Dakle, sačuvat će se onaj koji ne samo bude čitao, već bude izučavao, proučavao, shvatio šta Allah ti poručuje kroz suru Al-Kahf. Pa ovdje, nakon 26. ajeta, Allah subhanahu wa ta'ala kaže utlu ma uhije ilike min kitabi rabbik. Sura Al-Kahf je koja sura? Mekanska sura. Mekanska sura, a u Mekki, dakle u mekanskom periodu, poslanik alejhi selam sa svojim ashabima nailazio na velika iskušenja. Čak je bilo ashaba njegovih koji su bili ubijani zbog vjere. Pa Allah u suri Mekanskoj obraća se poslaniku alejhi selam u 27. ajetu, kaže čitaj ono što se kazuje u knjizi tvoga gospodara. Ovo što sam ti govorio u 26. ajeta prethodni, o Muhammede, čitaj. Kako da ti poneseš se sa iskušenjima u Mekki ovako, kao što su ovi mladici sačuvali svoju vjeru, čuvaj ti vjeru. Da bi nakon, u 28. majetu, nakon što kaže u 27. čitaj knjigu, ono što se kazuje u knjizi tvoga gospodara, nećeš naći izmjena. Fitne samo mijenjaju imena, mijenjaju oblike, ali vjernici moraju biti iskušavani. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدَ. Na kraju se kaže 27. ajeta, i mimo Allaha nećeš naći zaštitnika, Allah na prvom mjestu. Nećeš naći utočišta nikod kog kao što kod Allaha. Zatim u 28. ajetu na sljedećoj stranici kaže šta? وَصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Strpi se uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. Uz vjernike, budi uz vjernike. Ako hoćeš da se sačuvaš iskušenja, da sačuvaš svoju vjeru, da budeš čvrst postojan u svojoj vjeri, dobro društvo. Pa i u ovom ajetu Allah dželle veala kaže ugledajte se na one koji su čvrstog imana, kojima je vjera draga, kojima je Allah omilio iman i koji preziru nevjerstvo i preziru laž i preziru grijehe. Ulaike humus sadikun. Po pravilima arapskog jezika je bilo dovoljno da se kaže ulaike sadikun. Ulaike sadikun. Korisna rečenica, potpuna rečenica. Međutim, Allah potvrđuje ulaike humus sadikun. Ako je iskren iko, oni su iskreni. Oni koji vole iman, koji žive za vjeru, koji preziru svaki vid nevjerstva, pogotovo laž, sve vrste griha, pogotovo laž, pogotovo nevjerstvo Allaha. Međutim, ako si takav, ako se izgradio, imaš takvo društvo, ti si jedan od njih, nemoj misliti da je to tvoja blagodat, da si ti to postigao svojim rukama. U 8. ajetu Allah kaže fadlen min Allahi wa ni'ame. To je fadl od Allaha. To je Allahova dobrota. Allah to daje. I to je njegova blagodat. I oni su na pravom putu, jeli? Takvi iz Allahove dobrote, iz Allahove blagodati, wallahu alimun hakim, Allah je sveznajući i mudri. Allah na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja omili iman, omrazi nevjerstvo kome on hoće, odnosno ko traži. I Allah zna za njega. Zato je nakon imena El Alim sveznajući došlo El Hakim, onaj koji je mudri. Šta znači mudro? Šta je mudrost? Ko je mudar od ljudi? Ko svaku stvar stavi na njeno mjesto. To je definicija mudrosti. Postavljanje svake stvari na njeno mjesto. To je mudrost, to je pravda. Da dadneš svakome njegovo pravo. Mudra osoba tako postupa. Pa Allah na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja, on je i el mudri. El hakim, sve mudri. Neki prevode sve mudri. On je onaj koji na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja jednima daje iman, drugima daje nevjerstvo. I dakle, to je potpuna pravda. Da bismo ispravno vjerovali u Allahov kader. Da bismo ispravno vjerovali u Allahov odredbu. Dakle, kod ovog pitanja mnogi imaju pogrešna vjerovanja, pogrešna ubjeđenja. Ili nisu dovoljno ubjeđeni. Kada ih snađu iskušenja, što meni? Zašto meni? Pa gospodaru, dokle više iskušenja? Pa toliko ti robujem, a ti mene opet iskušavaš. Možemo čuti riječi od praktičara. To je moguće da je on praktičar, moguće da on ibadeti, ali je ovo dokaz da nema znanja. Zato ulema govori koliko je vrijedno znanje.
jedan trenutak da provedeš u učenju Allahove vjere, da se podučiš nekom pitanju iz Allahove vjere, bolje da ibadetiš i ibadetiš mjesecima. Nemaš znanja. Poznat nam je hadis kada je čovjek ubio 99 osoba i došao pobožnjak, onome koji ibadeti dan i noć. Za pobožnog insana ne kaže se za svakog da je pobožan, nego stvarno ko klanja i ko posti. Pa je rekao, ja 99 ubio, imao za mene pokajanja. 99, nema. Ko da ti, Allah da ti oprosti, 99 ubio. Kaže, nema. Da ja namirim, trocifreni, da počnem. Stotku, položio i njega. Pa je došao do učenog čovjeka, imao kako da nema. Allah oprašta i veće grijehe, daleko od tog. Ima za tebe pokajanja, pa idi do tog i tog mjesta. Druži se s tim ljudima. Dakle, razlika između samog činjenja ibadeta i dakle i znanja. Pa dakle vidimo, da mnogo ne dužimo, vezano za kader. Da bi čovjek ispravno vjerovao za kader, mora da vjeruje u Allahovo sveobuhvatno znanje. Dakle, da Allah zna sve i da je znao sve. Njegovo znanje je oduvijek zauvijek s njim. Allah je oduvijek i zauvijek. Nije postao, niti će ga nestati. Od uvijek. To se prihvata i ne zalazi se u to. Allah je od uvijek. I njegovo znanje, sve njegove osobine su od uvijek sa njim. Njegovo znanje je sveobuhvatno. Dakle, zna i znao je od uvijek šta će se desiti. Kad će se desiti, kako će se desiti. Da vjerujemo u njegovo sveobuhvatno znanje. Zatim da je on to znanje dao da se zapiše u Levhi Mahfuzu, sve je zapisano. Kako je došlo, hadis koji govori o tome, o pisanju, kako ide? O pisanju kadera. Peroj, spominje se i to, kako ide, ajde, makar i svojim riječima. Kako, kako? Kad je stvorio, to mene interesuje. Prije 50 godina. Ne, ne interesuje me koliko godina, nego jel baš tako počinje u hadisu, kad je stvorio ili... Koje je prvo stvorenje? Skinuo sam naočare pa ne vidim. Ko je rekao kalem? Ko je rekao arš? Ovdje, odavde je arš došao. A ko je rekao kalem? Prvo stvoren kalem. Nije to prijevod ispravan. Kaže se u hadisu, znači ovako se hadis prevodi, na osnovu komentara, odmah po stvaranju kalema Allah je naredio, piši. Dakle, kalem nije prvo stvorenje. Pero nije prvo stvorenje. Arš je prvo stvorenje. Znači, po stvaranju pera kalema Allah je rekao, piši, šta da pišem, piši sve što se desiti do sudnjega dana. Pa dakle, sve ono... Allahovo znanje je zapisano. Dakle, Allah je znao, hoćeš ti, Meho, doći danas ovdje, kako ćeš doći, šta ćeš sutra, ja, peti, deseti, sve do u detalje Allah je znao. I Allah je dao da se to zapiše. Dakle, jesam ja primoran ovdje da dođem? Nisam. Mogao sam se vratiti s aerodroma, tako. Mogli ste i vi ne doći, neko od vas. I slično, svako je došao ovdje po svom izboru, niko nije prisiljen. Kako Džebrije, skupina koja je zalutala u vjeri, kažu, svi ljudi su, po tome su dobili ime, Međburun, Džebrije, svi ljudi su prisiljeni. Moraju da rade ono što je zapisano. Ne, ko je od nas prisiljen? Niko. Zato ulema kaže, radi ono što ti je naređeno, pa ćeš vidjeti šta ti je određeno. Niko od nas ne zna šta je određeno. Niko od nas ne zna šta mu je određeno. Mi radimo što nam je Allah propisao, pa vidimo šta nam se dešava u životu. Dakle, da vjerujemo Allahovo sveobuhvatno znanje i da vjerujemo da je to sve zapisano. Dakle, sve je zapisano. I ovo, naš život kako teče, zapisan je. Niko od nas nije primoran na takav život, mi ga sebi biramo. Zatim, treći temelj vjerovanja u Allahov kader je htjenje. Allah hoće da se tako odvija. Kako je zapisao? I opet, da razumijemo to što je zapisano, nismo prisiljeni, mi smo tako odabrali. Allah je na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja znao da ćemo mi odabrati ovo. To sam ja došao, da si ti došao. To je naš izbor. Allah je znao prije nego nas je stvorio da ćemo danas sjediti ovdje. Allahovo znanje. Zato se kaže, el alim, sve znajući. I samo kad ovako razmišljaš o Allahovim imenima i slušaš kako ljudi mogu obožavati druge pored Allaha. Samo dovoljno Allahovo sveobuhvatno znanje.
da je on sveznajući, da zna ove detalje. Zar može neko mimo njega da se obožava? Drugi koji ne vidi šta je iznad ovog plafona, koji ne čuje dalje od 100 metara i onda se obožava pored Allah. Pa Allah hoće da se odvija ono što je zapisano, jer je to pravda. Ti si izabrao, niko te nije prisilio, to je pravda. I zatim četvrti temelj, davanje. Kad dođe trenutak da si došao ovdje, Allah dadne da dođeš. Da trebaš doći, da je zapisano, Allah hoće da se odvije ono što je zapisano. Zapisano da ćeš doći ovdje kad, tad. Allah to daje. Svi da se iskupe, da ne daju, ne može. Nešto Allah nije. Allah je znao da neće toga biti, nego da će biti drugačije. Svi da se skupe, da bude suprotno onome što Allah zapisao, ne može. Pa dakle, ove četiri stvari. Allahovo znanje sveobuhvatno, zatim zapisivanje tog znanja, zatim Allahovo htjenje, Allah hoće da se odvija onako kako je zapisano i Allahovo davanje. Allah daje, kad dođe trenutak, se nešto desi, dešava se. Na takav način, ko to zna, kad mu se desi neki musibet, prolete mu ove četiri stvari kroz glavu, smiri se. Sabura odmah od prvog trenutka. A ne, svako može nakon 10 dana da sabura. Ko to? Kad vidi da nema to što ga je snašlo, nije ga moglo mimo ići i gotovo, ne preostajemo ništa drugo. Ali zato poslanik alejhiselam rekao, sabur je kod prvog udarca. Sabur koji se vrednuje, za kojeg Allah nagrađuje, jeste kod prvog udarca. Poslije svi saburaju. Pa Allah kaže, Wallahu alimun hakim. Allah je sveznajući i mudri. Dakle, kome daje iman, kome daje nevjerstvo, to je Allahova potpuna pravda. Zato se kaže, poznavajući ova četiri temelja, Allah daje vjeru onome koji traga za vjerom. Zaustavljaju nas ljudi, a moguće i vas, a moguće da i vama proleti kroz glavu. Kada pročitamo prijevod, prijevodi su dosta siromašni, možda i nemoguće malo šire prevesti, Allah upućuje koga hoće, u zabludi ostavlja koga hoće. Mene zaustavio čovjek i kaže, to je Allahova nepravda prema nama. Allah upućuje koga hoće, ostavlja u zabludi koga hoće. Kaže, to je nepravda. I na drugoj strani svaki onaj grešnik, nevjernik može se pravdati. Pa tebe Allah upućuje, mene nije. Šta sad? Ne, dakle, Allah upućuje onoga koji hoće uputu, koji traži uputu. I pitajte sve jedno koji je bio do juče drugačiji pa se prihvatio vjere, da je moralo postojati nešto u njegovom životu. Tragao, raspitivao se, čuo. Moralo je da bude, da se nešto desilo nakon čega je došla uputa. A tek tako da čovjek ustane, dakle makar i san, čovjek sanja, preznoji se, vidio svašta u snu, vidio kijamet, sudnji dan, nazove nekoga, čuje tumačenje i to bude preokret. Pa dakle, Allah je pravedan, Allah je sveznajući, Allah daje kako ko zasluži. Nakon toga dolazi ajet 9. u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا وَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. Sad Allah govori o možda najtežim situacijama koje se dešavaju među vjernicima. Ako ti u tim najtežim situacijama Allah pojasni kako da se ponašaš i ako se ponašaš u tim najtežim situacijama za vjernike, onda zasigurno u blagostanju trebaš biti još bolji. Ako se od tebe traži da budeš ovakav, pa kaže, kada se dvije skupine vjernika sukobe, kada hoće da ratuju jedni protiv drugih, da dignu oružje jedni na druge. To je teška situacija, prosipanje krvi. Ako se tad traži prisebnost, ako se tad traži lijepo ponašanje, odgoj, pomirenje, želja za dobrom, nepriklanjanje jednoj ili drugoj strani, već izmirenje, onda dakle u drugim situacijama, u blagostanju, trebamo biti još bolji jedni prema drugima. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ne navodi kroz Kur'an sve situacije na koje čovjek nailazi, kako šta da se ponaša, već ti ovako zna pojasniti. Najgore, najteže situacije, onda u svim drugim situacijama trebaš da budeš takav ili još bolji.
Pa kaže: "Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma." Kada se dvije skupine vjernika sukobe. Pa iz ovog detalja vidimo da sukob među vjernicima, nije razlog da neki od njih prestanu biti vjernici. Ako vi možete pratiti. Kada jedan digne oružje na drugog, jedan vjernik na drugog, to dakle nije djelo nevjerstva. To jeste veliki grijeh, opasan grijeh. Ali nije djelo nevjerstva. Došlo je u hadisu, da ispravno razumijete hadis kad čujete ovaj ajet i hadis. U ovom ajetu Allah prejasno kaže: "Wa in ta'ifatani minal mu'minin." Ako dvije skupine od vjernika, Allah kaže mu'minin. A došlo je u hadisu: "Ubistvo vjernika je kufr." Qitalul mu'mini kufrun. Ubistvo vjernika je nevjerstvo, a njegovo psovanje je grih, fisk. Kako razumijeti ovo? Dakle, malo nevjerstvo, mali kufr, jer je došlo qitalul mu'mini kufrun. Kada dođe u šerijatskim tekstovima u ajetu ili hadisu neodređeno kufrun, ima značenje malog nevjerstva. Kada dođe el kufr, kada dođe sa određenim članom el, onda ima značenje velikog nevjerstva. I jehli sunnetu al džamat, oni koji slijede poslanika alihi salam, njegove ashabe, kada odgovaraju na neko pitanje, kad treba donijeti sud o nekom pitanju, sakupe sve tekstove koji govore o tom pitanju, ajeti, hadisi, i onda dadnu odgovor. Kada bi ti uzeo samo, na primjer, ovaj hadis, neko ne poznavajući ova pravila, ne poznavajući ajete, rekao bi nevjerstvo, on izašao iz vjere odmah, ubio vjernika, izašao iz vjere. Međutim, dakle, nije tako. A opet kažem, ne treba žuriti, već dobro proučiti. Kaže Allah: "Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu." Ako se dvije skupine vjernika sukobe, došlo je fa aslihu, požurite da ih izmirite. Prosipanje krvi nikome nije drago. Sukob među vjernicima nikome nije drag. To ide u korist i radost samo drugih, nevjernika. Ne smijemo se radovati tuđoj nesreći, prosipanju krvi. Zato Allah kaže: "Fa aslihu, fa odmah požurite da ih izmirite." Ovdje dakle nije tako slikovito prevedeno. Izmirite ih, ovdje je samo rečeno. Međutim, rekao sam na prošlom predanju, fa, kad dođe veznik fe, ima značenje za požurivanje, ili taqib, za požurivanje. Požurite da ih izmirite. وَإِنْ بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَىٰ أَمْرِ اللَّهِ. Ako jedna od te dvije skupine ne želi da se povinuje, neće da se izmiri, hoće i dalje da se sukobi, onda se borite protiv nje. Kako kažu komentatori, ovo borite se ne znači sad da se ubijaju oni, da se prosipa njihova krv, nego svim vidovima borbe mimo ubistva, samo dakle da se oni primoraju na primirje. Dakle, poduzeti sve represivne mjere samo da se oni prihvate primirja. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Primoravajte ih, pa kada pristanu da prihvate primirje, odmah ih pomirite. I budite pravedni među njima. Ne dakle, vi ste ti koji niste htjeli primirje, vi ste toliko godina nas opstruirali, vi ste toliko godina rad obstruirali, ovo ono, čekajte sad da mi vama vratimo tolike godine nazad. Ne, to dakle nije osobina vjernika. Subhanallah, toliko ashaba, Khalid ibn Velid, nijednu bitku nije izgubio, ali prihvatio islam, sve zaboravljeno. Allah oprostio sve i brat musliman na prvom mjestu, nema više spominjanja, vodio dakle Uhud, on je predvodio na Uhudu bitku. On je zadao udarac muslimanima. Zbog njega su strijelci na Uhudu. On je obišao okolo i pobio i sve. Ali prihvatio islam, sve zaboravljeno. Nema sad, čekaj da mi sad tebi vratimo, koliko si ti naših, čekaj sad da dobiješ od nas sve jednog. Nema. Dakle, to nije osobina vjernika. Vjernik se ne inati. Vjernik postupa, govori, radi, donosi mišljenja, radi Allaha, ne radi sebe. Zato je rečeno šta je duši najgore, šta je duši najteže. Jedan od naših prethodnika je bio pita, kaže ihlas, iskrenost. Što? Zato što ništa nema za nju.
sve za Allaha, nema ništa za nju, daj makar malo, ni malo. Ko je iskren, kako kažu 99% da je za Allaha, jedan za tebe, to nije iskreno. To Allah ne prima. To Allah ne prima djelo. 1% za sebe, 99% za Allaha, Allah neće to primiti. Allah hoće 100%, 100% za njega. Nema ništa za tebe ili za nekoga drugog. Pa dakle, nema, vjernik se ne inati. Već vjernik, Allah tako rekao, čuli smo i pokorili smo se. I gotovo, završeno. Dakle, fa aslihu bejnehuma bil adli wa aksitu. Dakle, pravedno ih izmirite, budite pravedni, jer doista Allah voli među vama one koji su pravedni. Pa vidimo dakle iz ova dva ajeta da je obaveza izmiriti zavađene muslimane. Obaveza izmirivati zavađene muslimane. Obaveza ih izmirivati po kitabu i sunnetu Allahovoj knjizi, tražiti dakle da se povinuju. Oni koji budu željeli i dalje da se spore i dalje da odstupaju, dakle dozvoljeno je represivne mjere poduzeti protiv njih i u tome svemu treba biti pravedan, treba biti nepristrasan, jeli Allah voli pravdu, naređuje i nagrađuje nam i nagrađuje nas za pravdu. Nakon toga dolazi 10. ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala tako upečatljivo govori o nama, o vjernicima i našim vezama koje moraju da postoje. Kaže Allah: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Innama, čuo si, čestica je, moglo bi se prevesti doista samo. Innama u arapskom jeziku ima značenje ograničavanja. Samo su. Ovdje je prevedeno, vjernici su samo braća. Malo ovo, trebalo bi obrnuti, je li tako? Samo su vjernici braća. Vjernici su samo braća, pa nisu samo braća, možda su i ovo i ono i ono. Treba obrnuti, samo su vjernici braća. Doista, samo su vjernici braća, istinska braća, prava braća su vjernici. Međutim, ono što hoću da kažem, nije rečeno vjernici bi trebali biti braća. Ovo je nama poruka. Nije rečeno vjernici bi trebali biti braća, nego vjernici su braća. Nema, hoću, neću. Ako si vjernik, onda moraš da budeš brat. Mi znamo krvna veza, brat po rođenju, na kojem je stepenu kod tebe, na kojem mjestu kod tebe. Žrtvuješ se za njega, daješ sve za njega. Normalno, dakle, braća, nije oni koji potežu sikire jedan na drugo. Normalno, dakle, koji zna komu je brat i šta je. Žrtvuje se za njega i ovaj drugi za njega također. Ovdje, dakle, još veći stepen. A pitanje je da li i ovaj niži stepen ima kod daska. Koliko se mi žrtvujemo jedan za drugog. Zna se što znači biti brat nekome. Pogotovo ovdje na ovakav način Allah kaže samo su vjernici braća. Pa bil ti volio da se tvoj brat s nekim tam sukobi, a da ti ne priletiš? Ako si vjernik, da ih izmiriš, rastaviš, da ih izmiriš svakako. Isti takav slučaj sa tvojim bratom vjernikom. Po vjeri, Allah te još više duži. Pa u kojem god mjestu, u kojem god džematu ima podjela, ima odvajanja, svi ovi ajeti nas pozivaju na izmirenje. Svi ovi ajeti nas pozivaju na izmirenje. Nema hajera u podjelama ukoliko je, dakle, ukoliko ta podjela nije opravdana. Podjele koje su rezultirale nekim ličnim egom ovim ili onim, dakle, to je obaveza izmiriti. Obaveza se izmiriti. I sami oni, a pogotovo onaj koji ima ugleda među njima, da ih izmiruje. Razilaženje nije milost. Nije Allahova milost. Razilaženje je kazna. Brojni hadisi govore o vrijednosti života u zajednici. A ne dakle izdvajanju, podvajanju, cijepanju, dijelanju. Allah kaže samo su vjernici braća. Doista samo su vjernici braća. Pa izmirite svoja dva zavađena brata. I ovdje je opet došlo fe aslihu bejne halikum. Fe. Požurite da izmirite svoja dva brata. Nema. Jer sukob ne donosi muslimanima dobro. Kroz ovu suru, suru Al-Huđurat i brojne druge kuranske ajete, Allah nas podučava da nas Allah želi jedinstvene, snažne. Zašto?
Moramo imati snagu, ne da bismo se mi izdizali na drugima, jer nije svojstveno muslimanu da čini nepravdu, već da nama ne čini nepravdu. Da se mi možemo zaštititi. Da smo mi snažni zbog toga. Da možemo pojasniti ko smo i šta smo, da možemo ostvariti svoja prava. A ako se budemo cjepkali i svaka skupina zadovoljna s onim na čemu je, to je praksa onih koji su bili davno prije dolaska islama. To nije, dakle, osobina muslimana. Pa, dakle, požurite da izmirite svoja dva brata. Ne biste bili ponovo u slozi. Nema čekanja. Sukob među njima ne donosi nikakav hajr. Zatim kaže, vattakullah i bojte se Allaha. Opet Allah podcrtava, nemojte se prisloniti ni jednoj ni drugoj strani, već budite pravedni, bojte se Allaha u tom izmirenju. La'allakum turhamun, la'alle u Kur'anu, kad god čitate. Ko se bude zanimao za Kur'an i njegov prijevod, njegovo značenje, kad god dođe la'alle u Kur'anu, la'alle u arapskom jeziku, koji učio arapski jezik malo, a zna da la'alle u arapskom jeziku znači možda, ali u Kur'anu znači sigurno. La'alle, kako kažu ashabi, komentatori i tabiini poslije, kažu kad god dođe la'alle u Kur'anu ima značenje sigurnog, a ne možda, kako je to u arapskom jeziku. Pa ovdje la'allekum turhamun nije, dakle, značenje možda vam se ukaže milost, možda vam Allah ukaže milost, ne, već sigurno će vam se Allah smilovati zbog toga. Pa postoje brojni ajeti i hadisi u kojima se navodi kako do Allahove milosti, a toga smo potrebni. I da ne pitam sad za te ajete, odnosno dijela koja se spominju, kako do Allahove milosti. Bez Allahove milosti nismo nigdje prispjeli, bez Allahove milosti ne možemo u džennet, jel tako? Rekao je Allahov poslanik alejhi selam, niko sa svojim dijelima neće biti uveden u džennet. Čak ni ti, čak ni ja, osim ako mi se Allah smiluje sa Allahovom milošću se ulazi u džennet, ali se sa dijelima zadobiva Allahova milost. Zato su došli brojni kuranski ajeti i hadisi u kojima se spominje ko bude radio to i to, Allah će mu se smilovati. I jedan od hadisa jeste da je Allahova milost u džematu, jel? Zajednici. I jedan od kuranskih ajeta jeste i ovaj. Dakle, izmirenje muslimana je put do Allahove milosti, da se Allah smiluje. Pa vidimo, dakle, iz ovog kuranskog ajeta da prihvatanjem islama, ulazak u islam, kada postaješ musliman, kada postaješ vjernik, automatski, dakle, imaš obaveze prema drugom vjerniku. Ne, to nije tvoj izbor, hoću ili neću, već, dakle, obavezan si, to je tvoja obaveza. Allah te, čim te učinio vjernikom, učinio te i obaveznim prema drugom bratu vjerniku. Vidimo, dakle, da ovdje prilikom izmirenja, iz ovog ajeta se jasno može zaključiti da prilikom izmirenja dvojice braće trebamo ih posjetiti na bratsku vezu. Da ih je Allah učinio braćom. Zar je moguće da se braća sukobe? Zar je moguće da braća se okreću jedan od drugoga i svojim tijelima i svojim srcima? To je nemoguće. Vjera na to ne poziva. Odakle ti to? Kako tako govoriš protiv svoga brata? Zašto se okrećeš od njega? Prozivaš ga, napadaš ga. To vjera ne naređuje, naprotiv, suprotno. Ko si ti? Jesi ti vjernik? Zapitaj se. Pa dakle, kad se izmiruju, treba ih posjetiti na vjeru. Da vjera ne poziva u to čemu oni pozivaju sukob jedan protiv drugog. I vidimo, dakle, u svemu tome da se treba bojati Allaha subhanahu wa ta'ala. Postoje, dakle, da ne duljim, postoje brojni također tekstovi koji govore o vrijednosti izmirivanja. Poslanik alejhi selam kaže, hoćete li da vam ukažem na dijelo koje je vrijednije od dobrovoljnog namaza i izdvajanja zekata, to je izmirivanje muslimana. Pa također kaže na drugom mjestu poslanik alejhi salatu vesselam, zavada među muslimanima, sukob među muslimanima je brijač. Međutim, kaže, nije brijač koji brije kožu, već brijač koji brije vjeru. Brijač koji brije vjeru. Svakako, jes čuo si, nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, ono što najviše čovjeka učvršćuje u vjeri jeste dobro društvo. Pa ti, ako se zavadiš sa tim dobrim društvom, odvojiš se od dobrog društva, šta očekuješ od svoje vjere? Šta očekuješ osim da te šeitan pojede kao što jede vuk odbjeglu ovcu? Ti koji se odvojiš, koji počneš pametovat, koji se ni sa kim ne slažeš,
Ha? Što oni kažu, taj se ni s kim nije razišao. Pa normalno, kad se ni s kim nije ni složio. Ima se od koga razići. Imaš ljudi, kaže, mašala te baraka, on se ni s kim ne razilazi, on se ni s kim ne slaže. Ima od koga da se raziđe. Ha? Pa dakle, vrijedno i tekako. Jer zavada, sukob, pogubne su osobine po pojedinca i po zajednicu. Nemojmo nikad zaboraviti onaj hadis Ebu Hurajre radijallahu ta'ala. Wallahi, svako ko ima trunku imana treba da se zapita. Svakog ponedjeljka i četvrtka se Allahu izdižu djela. Allahu se predočavaju djela i on ih prima. Izuzev dvojice, dvije kategorije. Nevjernika, u hadisu je došlo mušrika, dakle nevjernika, i onih među kojima je zavada. Pa Allah kaže, ostavite ih hatta jestaliha, hatta jestaliha, hatta jestaliha. Tri puta ostavite ih sve dok se ne izmire. Njihova djela Allah ne prima. Čovječe, klanjaš namaz, namaz ti stoji pedalj iznad glave, ne ide Allahu. Allah ne prima. Ljudi idu na hadž, zavadio se s komšijom. On pravi feštu, dernek pravi, ispraća, ide na hađ, s komšijom se nije izmirio. Obavlja, podučava se od šeha Safita sve ono, i knjige, i CD-ove, predavanja, kako obaviti hađ, da mu hađ bude mabrur, da mu hađ bude makbul, i on se trudi, slomi tamo i trpi tam. Nije htio da trpi na jezijetu komšije ili pustio jezik po komšiji i očekuje mabrur hađ, a hađ stoji iznad glave. Ne primaju se dijela sve dok se ne izmiriš sa svojim bratom. Hatta je staliha. Sve dok se ne izmire. Pa dakle, mnogo je tih tekstova koje mi znamo, ali nažalost čini mi se da malo razmišljamo ili nismo ubijeđeni u njih. 11. ajet. Nakon što je Allah rekao, vjernici su braća. Podcrtao, nema hošniš, moraš. Ako hoćeš da budeš vjernik, moraš. Jer Allah želi vjernike jake, vjernike snažne. Kako da budu uzor kudveta koji su slabi? Kako da budu uzor drugima? Mi treba u svemu da budemo najbolji. Kao što Allah dželle vale kaže, u suri Al-Bekare koliko ima ajeta? 286. U 143. Dakle, ajet u sredini. Na sredini suri Al-Bekare Allah spominje vjernike kao središnji ummet. Na sredini suri Al-Bekare spominje dakle vjernike da ih je وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّتًا وَسَطًا. Mi smo vas tako učinili središnjim ummetom. Ova riječ vesat ima značenje i pravednom zajednicom, umjerenom zajednicom, najboljom zajednicom. Mi da bismo bili uzor, moramo da budemo najbolji u svemu. Kako da drugi prihvate islam? Oni možda su bolji u nekom segmentu od nas i dođu, gledaju to, kao što da ja prihvatam islam, sam bolji od tebe. Šta će njega navesti? Zato su opravdane riječi onih koji kažu Alhamdulillah, hvala, posle kad su prihvatili islam, hvala Allahu kad smo se upoznali sa islamom kroz knjige, da smo prihvatali islam kroz muslimane i njihova djela, nikad ne bismo ga prihvatili. Pa čuvajmo se dobro. U Kur'anu postoji na dva mjesta kur'anski ajet. Ajet u suri, u trećem džuzu, dva mjesta se spominje taj kur'anski ajet. Rabbena, jedan od tih mjesta je u suri Al-Mumtahina, dakle zadnji ajet dole, peti ajet na prvoj stranici. Rabbena la teđalna fitneten lilladine keferu. Gospodaru, ne dopusti gospodaru naš ne dopusti da zbog nas nevjernike staviš u fitnu, u iskušenje. Kažu komentatori, ne dozvoli gospodaru da mi budemo prepreka nevjernicima od primanja islama. Da kada vide nas, da kada prate nas, mi, naše praktikovanje vjere islama, naše prezentovanje vjere islama bude razlog neprihvatanja islama. Dobro se čuvajmo toga. Zato kažem, radi, govori ono što je Allah propisao, što je poslanik alejhi selam radio. Nemoj ti ništa od sebe. Najbolje je ono što je Allah propisao. Nemoj, nije dobro ono što ja i ti mislimo da je dobro. Dobro je ono što je Allah propisao.
Jer on sve znajući. On zna šta je dobro za svako vrijeme i mjesto. Nemoj mi svoj razum ispred objave da stavljamo. Pa dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Hujurat u 10. ajetu kaže: morate biti vjernici. Ako hoćete da ostanete vjernici, ako hoćete da ostanete braća, čuvajte se sljedećeg. Dakle, u 11. i 12. ajetu spominje stvari koje neminovno narušavaju bratstvo i neminovno vode do opadanja imana mnogo, do kidanja imana. I braćo, ovakve ajete trebamo često slušati, razmišljati o njima, vagati se na njima. Moraju nam biti mizan. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala: ja juha ledina amenu, ovi koji vjerujete. Dakle, dolazi ili naredba ili zabrana od koje ovisi naš iman, da li će napredovati ili da li ćemo nazadovati. Pa kaže: la yaskharu qawmun min qawm, asa an yakunu khayran minhum. Neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom, možda su oni bolji od njih. Neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom. Narod čine ko? Ljude čine ko? Hoću da shvatim ono što poslije dolazi. I muškarci i žene, ali tako? Narod čine i muškarci i žene. I muško i žensko. Pa dakle, ovdje se misli i na muško i na žensko. La yashar qawmu min qawm, asa an yakunu khayran minhum. Neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom, možda su oni bolji od njih. Povodom ovog dijela ajeta spominju se brojni primjeri. Spominje se primjer Sabita ibn Kajsa. A čuo si? Kod drugog, trećeg ajeta se spomenuo Sabit ibn Kajs. Nakon objave drugog ajeta: en tahbeta a'malukum wa antum la tash'urun, da vaša djela ne bi propala, da vi to ne osjetite. Rekao je: moja djela su propala, ja sam od stanovnika vatre. Pa kaže poslanik: ne, idi obavijesti ga, on je od stanovnika dženneta. Znači, obradovan džennetom. Hodao zemljom, a znao da će biti stanovnik dženneta. Jer ono što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, to je istina. Tamam bio obradovan džennetom. Bio hodajući dženetlija. Ne možeš se ponašati kako ti hoćeš. Pa se spominje. Kao povod objave ovog ajeta: Sabit ibn Kajs, čuo si, bio je malo tvrd. Nije mogao da dobro čuje. Pa kada bi razgovarao s poslanikom alejhiselam, prodornije bi razgovarao. A isto tako, kada bi slušao poslanika alejhiselam, morao je da sjedi u njegovoj blizini. Da ga čuje. Pa mjesto Sabita ibn Kajsa je bilo ispred poslanika alejhiselam. Kada bi poslanik ujutro okrenuo se, vazio, ili kada bi držao nekom drugom prigodom govor, Sabit ibn Kajs je sjedio kod njega da ga čuje. Pa se desilo jedne prilike, kada je trebao da se obraća poslanik alejhiselam, Sabita ibn Kajsa nije bilo. Nije bio od početka. Da bi došao kasnije. I zatekao drugoga na svome mjestu. Taj drugi nije bio od stanovnika Medine, nije znao da je to Sabitovo mjesto i da treba ostaviti prazno mjesto. Pa je Sabit sjeo iza njega i stalno gledao ko je to smio da sjede na njegovo mjesto. Da bi na kraju rekao, uvrijedio ga. Kada je čuo ko je taj, sine crnkinje, i tako uvrijedio ga, ali spram onoga kako mi danas vrijeđamo jedni druge, to nije ništa. Allah kaže: la yaskhar qawm min qawm, asa an yakunu khayran minhum. Nemojte ismijavati jedni druge. Dakle, Sabit ibn Kajs, koji je obradovan džennetom, ali džaba što si obradovan džennetom, pazi kako se obradaš prema drugim. Subhanallah, šta misliš da neko nama kaže da smo mi džennetlije? Pa mi se bolanoholimo sa onim što nemamo. Da imamo, kako bismo se tek oholili, kako bismo se tek izdizali. I spominju se drugi primjeri. Zatim Allah kaže: وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٍ عَسَىٰ أَنْ يَكُنَّ خَيْرَ مِنْهُنْ. I neka se žene ne ismijavaju sa drugim ženama, možda su te druge bolje od njih. Pitao sam za narod upravo zbog ovoga. Spomenut je narod općenito, a narod čine i muškarci i žene. Zatim su žene spomenute posebno. I to je poznato pravilo u Kur'anu. Kada se nešto spomine općenito, a zatim
se poslije drugo spominje posebno. Želi se ukazati na to što je posebno spomenuto, što je izdvojeno i posebno spomenuto. Kao što Allah kaže: "Wal asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr." Tako mi je vremena, doista su svi ljudi na gubitku osim onih koji vjeruju i čine dobra djela i preporučuju jedni drugima strpljenje i preporučuju jedni drugima istinu i preporučuju strpljenje. Dobro, kaže, osim onih koji vjeruju i čine dobra djela. Zar dobra djela nisu od imana? Osim onih koji vjeruju i koji čine dobra djela i koji preporučuju hak, istinu, i koji preporučuju strpljenje. Dobro, zar nisu dobra djela od imana? Ovo je dokaz onima koji kažu djela nisu od imana. Evo vam kaže, jasan dokaz da djela nisu od imana. Allah spomenuo iman, pa spomenuo djela odvojeno, pa spomenuo preporučivanje istine, poziv odvojeno. Kako ćeš mu odgovoriti? Odgovorit ćeš mu ovim pravilom. Allah je spomenuo iman općenito, a zatim, ovo je naprotiv dokaz protiv njih. Oni dolaze sa dokazom protiv nas, a ovo je dokaz protiv njih. Allah spomenuo iman općenito, a zatim posebno spomenuo djela, da ukaže na važnost, posebnost djela, da nema imana bez djela. Tako isto i ovdje. Allah spominje narod, odnosno muškarce i žene općenito, a zatim poslije toga spominje žene posebno. Da ukaže, da se neko ne nađe uvrijeđen. Ovo Allah kaže i komentatori ovako komentarišu, da ismijavanje je svojstvenije ženama. Da su žene te koje češće na sjelama, uz kahvu, priče, glabaju druge. Govore o drugima. Pa je zbog toga nakon spomena muškaraca i žena posebno spomenute žene, jer je ova osobina svojstvenija. I kritiku svako treba da prihvati. Naći ćemo da je poslanik alejhi salatu vesselam više kritikovao Ebu Bekra i Omera nego nekog tamo drugog, neznanca. Ko se kritikuje, njemu se želi najveće dobro. To trebamo shvatiti i prihvatiti. Da ne shvatimo, joj, kritikuje me, hoće da me osramoti, hoće da mi stalno natura nešto. Ne, ako te iskren Allahov rob kritikuje, sa tom kritikom on želi da te popravi. Čovjek dolazi pa se mokri u mesdžidu poslanika alejhi selam, ashabi hoće da ga prekinu, kaže pustite ga, nek završi, blago, smireno, obraća se. Poslije kada je završio, kaže hodi ovamo. Njima naredio da prospu vodu, kaže hodi ovamo. Kaže nije mesdžid za to napravljen. Mesdžid je napravljen za namaz, za učenje Kur'ana, za spominjanje Allaha. Pa kaže, čovjek digao ruke, kaže, gospodaru, smiluj se meni i Muhammedu i nikom više. Kad je vidio kako su oni skočili, htjeli da ga biju. I kako je poslanik alejhi selam postupio. Kaže, meni i Muhammedu i nikome više. Prema njemu tako, ali kad je vidio Omera kako čita Tevrat, stranicu Tevrata, sav se zacrvenio, baci to Omere. Da je Musa živ, sad bi me slijedio. Ne bi čitao svoj Tevrat, čitao bi Kur'an. Ti Omere da čitaš. Prema Omeru bio daleko žešći. Prema Ebu Bekru i slično. Muaz ibn Džebel najviše poznavao halal i haram, je li tako? Spominje se kao posebna njegova karakteristika. Međutim, kad je odužio sa jacijom, efetanu nente ja muaz, zar ti da ljude u smutnju uvodiš u muaze? Ti ljude da dovodiš do smutnje? Kaže, nije prestao govoriti. Nije prestao ušućivati. Stalno je govorio te riječi. Kako da to se desi tebi? Odnosno, nemoj da ti se to slučajno više desi, jer ti si poseban kod mene i želim da budeš poseban kod ljudi. Zato, dakle, kritika se treba uvijek dobronamjerno prihvatiti, a ne da nas neko želi osramotiti, želi nas naružiti i slično. Pa dakle, i ovdje, ako je nešto svojstveno kod nas, ako nešto puno činimo, bili muškarci ili žene i neko nas kritikuje zbog toga, ostavimo se toga. Pa kaže, I kod ovog dijela ajeta se spominju ashabike, naprotiv spominju se majke vjernika. Spominju se majke vjernika kao povod objave Ajša i Hafsa da su za Safiju rekli, ili da je Ajša rekla poslaniku alejhi selam za Safiju, dosta ti je Safije da je ostaviš, da je ne ženiš zato što je ona takva i takva. Nije čak ni rekla kakva je, već je pokazala rukom da je ona niskog rasta. Šta će ti žena niskog rasta? Poslanik alejhi selam kaže, rekla si samo jednu riječ. Ko zna arapski jezik, zna koliko je dakle to upečatljivo.
لقد قلت كلمة لو مزجت بماء البحر بماء البحر لمزجته لمزجته. Kod nas ovo prevodi, ha, rekla si riječ koja bi se, kada bi se bacila u more, pomiješala bi, zamutila bi cijelo more. Međutim, kada bismo se vratili na značenje ove riječi mezeđe janzuđu, kada bismo se vratili u arapski rječnik arapskog jezika, vidjeli bismo da znači spuštanje na dno i dizanje svega sa dna. Dakle, samo ta jedna riječ. Otišla bi na dno mora i digla sav mulj. Toliko bi zamutila. Jednu riječ, aha, nije rekla ni riječ. Dakle, bez obzira, majke vjernika, ali vjernik je kod Allaha svet, uživa poseban ugled kod Allaha. I o tome treba voditi računa. Sura Ahlaka Jadaba odgaja svakoga. I prvenstveno, ovi ajeti su objavljeni i učili su i ashabi. I oni su odgajali na tome. Govorili su za Ikrimu ibn Abi Džehla, sin faraona ovoga umeta. Kako dolazi posle? Allah kaže: "Vela telmizu enfusakum, vela tenabezu bil alqab." I nemojte omalovažavati jedni druge i nemojte dozivati jedni druge pogrdnim nadimcima. Nemojte omalovažavati jedni druge. "Vela telmizu enfusakum lamz." Vajlun li kulli humazatin lumaza, ha? Ovaj lamz spominje se u toj suri. Pa dakle, ima značenje kod pojedinih komentatora lamz, namigivanje okom. I to, da namiguješ okom, dakle, neko tamo, vas dvojica, vidi ga, omalovažavanje. Subhanallah, koliko naša vjera, samo kada bismo se mi držali svoje vjere istinski, kada bismo prepustili svoja srca i svoje duše našoj vjeri, Allahovim riječima, riječima poslanika, ali definitivno, kako što radile prve generacije, zato nikada se generacija neće ponoviti, nikada, jer su prepustili se. Jer su bili istinski muslimani. Musliman jeste onaj koji je predan Allah. Kako Allah kaže, on se tako ponaša. To je musliman. Nije musliman koji ima ime u ličnoj karti ili koji je rođen od majke muslimanke, oca muslimana. Ne. Musliman onaj koji je predan Allah. Može imati najljepše, Allahu najdraže ime, Abdullah, Abdurrahman, da bude najveći asija na zemlji. Pa bitna je suština, nisu bitna imena. Bitna je suština, nisu bitna imena. Pa dakle, čak dakle, okom da se ismijavaš. I naša vjera, da zar nije došlo u hadisu da je zabranjeno dvojici da se sašaptavaju u prisutu trećeg. Da se sašaptava. A kamo li da sve radimo iza leđa? Samo da mu je dozvoljno i to bi uradio. A već je sve odradio. I neku večer sam na to, srijedom imamo tefsir isto, ukazao. Kad se govori o nijetu, poznat je hadis, kada vjernik nešto naumi pa uradi, je li tako, da mu se piše 10 dobrih djela. A kada naumi da učini grijeh pa odustane od tog grijeha, piše mu se jedno dobro djelo. Kada naumi da učini dobro djelo pa ga ne uradi, piše mu se jedno dobro djelo. Dakle, naumi dobro da uradi pa ga ne uradi, je li to uvijek? Šta mislite, je li to uvijek? Da je to uvijek, onda bi čovjek po cijeli dan samo sjeo i ja narijeti ono, ja ovo hoću, ovo, ja želim ovo. Ne, ima nešto. Ima 5 stepeni nijeta. Kada dođeš do 5. stepena nijeta, dakle još uvijek je namjera, nije rad. Svakako, kad uradiš, gotovo je. Onda se vrednuje, ako je dobro, koliko si čuo, ako je zlo, ko naumi da učini grijeh, pa ga uradi, piše mu se jedan grijeh. Ali kad dođeš do 5. stepena, da vas ne zamaram ovim stepenima, 5. stepen je čvrsta odluka. Čvrsta odluka. Dakle, ne preostaje osim da uradi. Pa, na primjer, čovjek je čvrsto odlučio da Allah sačuva, odlučio da učini grijeh. I ne spriječava ga osim nemogućnost. Samo da se otvore vrata do tog grijeha, on bi učinio. Piše mu se grijeh. Tad mu se piše grijeh, makar ga i ne uradio. Tad mu se piše grijeh, makar ga i ne uradio. Dakle, da čovjek sve privede kraju i samo ostane da uradi, piše mu se grijeh makar i ne uradio. Na ovakav način se razumijeva hadis. Dakle, maltene samo da uradi. Sve odlučio, čvrsta odluka, beton. I isto tako, na ovakav način kada čovjek naumi da uradi i donese čvrstu odluku da
čini dobro djelo, pa makar ga i ne uradio, piše mu se dobro djelo 10 puta. Kada dakle nije preostalo osim da uradi. A ne dakle bilo kad naumi i kako god da naumi. Pa zato dakle treba dobro voditi računa šta mislimo jedni drugima, šta govorimo iza leđa jedni drugima. Onaj ko govori iza leđa drugima, neka zna da će vas da biti iza leđa. Da će biti ostavljen iza leđa. Pa kaže, وَلَا تَلْمِزُوا أَنْفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ. Nemojte omalovažavati jedni druge i nemojte dozivati jedni druge pogrdnim nadimcima. Pogrdan nadimak jeste svaki nadimak koji druga osoba ne voli. Nadimak koji druga osoba ne voli. Jasno kaže, nemoj me dozivati takvim imenom. Nemoj me dozivati takvim nadimkom. Ja to ne volim. Pogotovo, dakle, optuživanje i nazivanje nekoga grešnikom, nazivanje nekoga novotarom, on nije novotar, nazivanje nekoga nevjernikom, fasikom i slično. A on to nije, Bože sačuvaj, ko voli da se doziva time. Ikrime ibn Abi Džehl, koji je bio poseban ashab, ali je bio sin Ebu Džehla, faraona ovoga umeta. Pa ashabi, kada bi ga vidjeli, govorili su, ovo je sin faraonovog umeta. Ovo je sin faraonovog umeta. Pa mu to teško padalo. I kažu, zbog tog je objavljen ovaj dio ajeta. Nemojte jedni drugi dozivati pogrdnim nadimcima. Čovjek ne voli, ostavi se toga. Dakle, ismijavanje, omalovažavanje, nazivanje pogrdnim nadimcima definitivno utiče na naše bratstvo. Utiče na opadanje našeg imana na kraju. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala dalje, bi'sel ismul fusuku badel iman. Bi'sel ismul fusuku badel iman. Ovaj dio ajeta, dakle, ima dva značenja. Ima jedno značenje kako je prevedeno, kako je ružno da se vjernici spominju po lošim nadimcima. A drugo značenje je, i preče, ispravnije, kako li je ružno ime fiska grijeha nakon imana. Odnosno, nakon što nas je Allah dozvao po imanu, zatim upozorio na djela koja narušavaju bratstvo i iman. Na kraju je rekao, dobro, ako nećete da se okanete ovoga, onda vaše ime nije više ja juheledina amenu, već je ja juheledina fusak. Ja juhel fusak. Onda Allah kao da kaže o grešnici, o prezreni. Pa zato kaže, a loše li je ime, epitet, da sebi dozvoliš da se spustiš nakon što si bio mu'min, nakon što si bio iman. Imao osobino ime, imana. Zato kaže, وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَاُولَٰئِكَ هُمَ الظَّالِمُونَ. A onaj koji se ne pokaje, dakle, ovo su djela za koja se treba pokajati. Ovo su veliki grijesi za koje se treba pokajati, ismijavanje. Ismijavanje sa osobom, pazite, ismijavanje sa osobom, bilo ko ona bila je grije, ismijavanje, sa izgledom. A ismijavanje sa osobom zbog njegove vjere je nevjerstvo. Da shvatimo, ismijavanje sa osobom zbog njenog izgleda, ovakav i onakav je grije, veliki grije. A ismijavanje sa osobom zbog njene vjere je nevjerstvo, izvodi iz vjere. Šta je dokaz za to? 65 i 66. Sure Teuba, tamam. To je dokaz i rečeno je da su nevjernici. Međutim, događaj. Zbog čega su nevjernici? Pa ismijavali su se sa... Kako se ismijavali? Šta, s kim se ismijavali? Ismijavali su se sa sabima. S njihovim izgledom? Da su slabići. E, dobro. Ali kako su ih nazvali? To je ovo dokaz. Nazvali su ih da su kukavice ili kako bilo. Ja, rekli su nema većih kukavica u boju i izjelica od ovih naših? Hafiza. Znači, dozvali su ih po osobini vjere. Nisu rekli od ovog ili onog, po imenu. Ne, već su rekli od ovih čuvara Allahove knjige. Pa su ih dozvali po osobini, po epitetu vjere. Zato kad neko kaže, na primjer, za nekog našeg daju, šeha Safeta, ovoga ili onoga, ciljajući ono znanje koje on ima po sebi, omalovažava ga i smijava takav, nek vodi računa šta će biti poslije s njim.
Nek se ne žali nikome, osim, ni na koga osim na sebe. Dakle, ismijavanje sa osobom zbog vjere koju nosi i pogotovo kojoj poziva je stvar koja izvodi iz vjere. Jer su rekli, misle ha ula i kura'una. Poput ovih naših karija, učača, u prvo vrijeme pod karijama, učačima, misli se na učene ljude, na one koji uče Allahovu knjigu, imaju znanje. Pa su ih dozvali po tome, opisali su ih po nosiocima vjere. Zato dobro, dakle, vodimo računa, a najbolje je ostaviti se toga skroz. Kada bismo se vratili na tekstove naših prethodnika, kad su govorili da se ne treba ismijavati sa psom, da se ne treba ismijavati sa svinjom, kada bih vidio čovjeka da radi to i to, pa bi mu se nasmijao zbog toga, bojao bi se da bi se sutra ja našao u toj i toj situaciji i slično. Dakle, ismijavanje nije osobina vjernika. Zašto je Allah dao ovako strog propis ismijavanja sa vjerom, sa vjernicima? Zato što je ismijavanje od najboljih metoda omalovažavanja. Ismijavanje, narod kada pojedinci žele da narod odvrate od nečega. Zašto? Ljudi su i prije dolaska poslanika narodi se ismijavali jedni s drugima. I to nalazimo u Kur'anu. Ali kada bi im došao poslanik, ostavili bi ismijavanje jedni drugih, samo bi ismijavali njega. Zašto? Da odvrate ljude od njega. Ismijavanje je najbolja metoda omalovažavanja, obezvređivanja, dakle, davanja do znanja da taj ne vrijedi, da se sluša uopšte. Zato je Allah ovako strog propis dao za ismijavanje vjere. Kogod se ismijava s vjerom, bilo čim od vjere, nosiocima vjere, Allahovom knjigom, Allahovim poslanikom, taj omalovažava, taj druge udaljava od vjere. Zato je, dakle, to djelo nevjerstva. Pa, dakle, dobro, treba voditi računa o tome. Pa vidimo, dakle, iz ovog kuranskog ajeta da se ne smijemo ismijavati jedni s drugima, izrugivati jedni drugima, omalovažavati jedni druge. Ne smijemo dozivati jedni druge po ružnim nadimcima, lošim dijelima. Ako budemo to radili, naš iman će opadati. Ako budemo se klonili toga i branili čast naše braće, sestara, naš iman će rasti. Oni koji neće da poslušaju savjet, nastavljaju, kažu, pusti nas malo da se zabavljamo, a sami sebi čini nasilje. Allah kaže, omen lem yetub fe ulajke humul zalimun. Bilo je dovoljno da se kaže fe ulajke zalimun. Ko se ne pokaje, ne ostavi toga, poznato je, nije pokajanje, kajem ti se gospodaru, a posle opet nastavlja. Ne, već čvrsto odluči i ne vraća se više tome dijelu. Ko na takav način se ne ostavi grijeha, sam sebi čini nasilje, sam sebi čini nepravdu, sam svoju dušu upropaštava. 12. ajet, u njemu Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ejuhalladine amenu džtenibu kathira mina dhan, inna ba'da dhanni ism, wala teđesesu, wala jagteb ba'dukum ba'da, أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ رَحِيمٌ. Opet kaže, ja juha ledine amen, ovi koji vjerujete. U 11. prošlom ajetu i ovom spominje stvari koje narušavaju naše bratstvo, udaljavaju nas jedne od drugih, slabe islamsko bratstvo, slabe snagu muslimana, slabe iman, slabe vjeru na kraju. Našu i vjeru drugih, jer ne vide u nama uzora. Pa kaže, ičtenibu kethire mine dhan, klonite se mnogih sumnjičenja. Klonite se mnogih sumnjičenja. Klonite se mnogih pretpostavki. Dhan je pretpostavka. Klonite se mnogih pretpostavki. Jer doista su neke pretpostavke grije. Pretpostavka loše mišljenje. Ovdje se pod pretpostavkom sumnjičenje misli na loše mišljenje o drugome. Klonite se loših mišljenja, jer su grijeh. Pa nam se ovim kuranskim ajetom naređuje da imamo jedni u drugima lijepo mišljenje.
Ibn Abbas radijallahu anhuma prvi, kasnije poslije komentatori kažu ovo je jasan dokaz, ajet, Allah nam poručuje da ne smijemo muslimanima imati osim dobro mišljenje, izuzev ako se dokaže drugačije. Čovjeka ne znaš. Ko što malo prije bi riječi, čuli šta je rečeno na dersu, nikad čovjeka nisu vidjeli, pogotovo to isječeno, plasirano, ta je najveći neprijatelj Allahove vjere. Allah saču. Dakle, o čovjeku moraš imati lijepo mišljenje. Zašto su naši prethodnici govorili, velikani, kad god izađeš na ulicu, prvu osobu koju sretneš, da kažeš, on je bolji od mene. Da sebe ne vidiš. Kažu, kada sretneš stariju osobu od sebe, reci, on je bolji od mene, uradio je više dobrih dijela od mene. Živi veći, duži moj životni vijek od mog, uradio više dobrih dijela. Ako sretneš mlađu osobu, reci, on je bolji od mene, manje ima grijeha. Ja sam imao šansu da uradim više grijeha, ja živim duže nego on. Nisu dali pristupa šeitan. Zašto? Jer kad imaš loše mišljenje o nekome, kližeš se jarane. Dalje, spomenut je ovdje gibet poslije. Spomenuto je uhođenje, pa je spomenut špioniranje, spomenut gibet. Ko bude imao loše mišljenje o svome bratu, pusti da se to nastani u njegovim prsima dobro, da uzme maha, onda će tragati da opravda to svoje loše mišljenje, pa će uhoditi. Pa će, ljudi, ja vam kažem da taj nije dobar. Čuvajte se to. Gdje ti je dokaz? Pa će početi uhoditi čovjeka. Tragati za njegovim mahanama, sramotama. Da dokaže ko je on. Sjećate se kad je Omer bahnuo čovjeku, skrova skočio, da ga ufati da pije. Kaže, dobro Omere, ali kasnije se ispostavilo da nije bilo alkohol. Ja sam prekršio jedno, ako tvrdiš da sam pio alkohol, ti si prekršio više naredbi. Allah kaže, kada ulazite u kuće, tražite dozvolu. Jesi ti? Allah zabranjuje špioniranje, ti ne špioniraš. Pa dakle, osobi se ima lijepo mišljenje, osim ako se obznani. Obejani, da se do znanja, jasno se sazna da se o njemu ne može imati lijepo mišljenje. I ja sam ovdje spomenuo, izvadio, ali dakle, da ne duljim i previše sam oduljio, izreke naših prethodnika, dakle, o lijepom mišljenju. Uglavnom, kako imati lijepo mišljenje o čovjeku? Kako imati lijepo mišljenje o bratu? Prije svega, dakle, moramo shvatiti i prihvatiti prirodu čovjeka. Ako čovjek i pogriješi, čovjek je slabašan, grešnik je, svi smo grešnici, griješimo, pa i ti ćeš sutra možda pogriješiti. Nemoj dakle njegovu sramotu da širiš. Ima lijepo mišljenje. Vjernici su, kako se spominje u govorima Selefa, oni koji savjetuju i skrivaju. A munafik je onaj koji traga i razotkriva. Vjernik kada primijeti mahanu kod drugoga, posavjetuje i nikome ne govori. Posavjetovao ga i ne, ej ljudi, ja, hajte vam sa mnom ukolo da vam kažem ko je on i šta je. To nije. A munafik još razotkriva, traga, špionira, zapisuje i poslije na kliksu i na drugima objavi. Ha? Izbaci tamo negdje. To dakle nije osobina vjernika. Nije problem, ti radi, ovo sam htio da kažem vezano za prošli ders, inače ovako među nama, braćo, mi možemo jedni drugima glumiti i mi možemo jedni drugima iza leđa svašta govoriti, a na ovako jedni drugima osmijeh i ostalo, nemojmo zaboraviti, Allah nas gleda. Mi kada se ophodimo s bratom bole, mi se ophodimo sa Allahom. Kao što je Allah rekao, bola među vama je Allahov poslanik, kako možete tako govoriti, Allah će ga obavijest, isto tako Allah će prije ili kasnije dati da izađe na vidjelo ko je kakav. Pa kad god hoćeš da bilo šta kažeš o nekome ili da se prema nekome opodiš na ovakav ili nakav način, znaj da će to Allah obznaniti prije ili kasnije na drugome svijetu. Prije ili kasnije ti ako hoćeš nekoga da osramotiš na dunjaluku, da se o njemu priča tako i tako, znaj da ćeš i ti prije ili kasnije biti osramoćen, jer Allah to sve gleda, Allah to sve nadzire, prati. Selef je govorio, ko čuje za nemoral ili vidi nemoral, pa obznani, ima isti propis kao i onaj koji ga je učinio. Ima isti propis kao i onaj koji ga je učinio. Širi nemoral. Kao da je on učestvovao u tome.
posavjetuj, suzbi, gledaj da je što manje toga u zajednici. Pa dakle, razmišljanje o čovjeku u ovoj prirodi, da je čovjek slabašan, da je čovjek zaboravan, da čovjek griješi, da mora pogriješiti. Zatim, da dovimo Allahu, da imamo čisto srce prema muslimanima. Sjetimo se ashaba, sada će ona vrata ući stanovnik dženeta. Sada će ona vrata ući stanovnik dženeta. Sada tri dana za redom poslanika alejhiselam svojim ashabima govori čovjek će ući. I ko je ušao? Ebu Bekr, Omer, ne kaže se. Ali se poslije saznala njegova osobina. To je bitno. Nije bitna osobina koja je. Na kraju kaže i nikad ne zanoćim, a da u svojim prsima imam išta za muslimanima loše. Pa dovi Allahu da imaš čisto srce prema muslimanima. Zatim stavljanje sebe u poziciju njihovu. Šta misliš? Da se ti, da se o tebi tako ima mišljenje loše? Da se ti pratiš, da se ti špioniraš, da se ti omalovažavaš, da se o tebi priča na skupovima? Ne bi volio, pa nemoj brate, da se tako i... Zatim, razumijevanje tuđih riječi na najljepši način, tuđih postupaka na najljepši način. Kako je došlo od Omera, radijallahu ta'ala, kaže, nije dozvoljeno da se riječi muslimana protumače osim na najljepši način, sve dok postoji mogućnost. Pa je rečeno da treba tražiti bratu opravdanje, 70 opravdanja. Subhanallah, danas čovjek uradi dobro djelo. Ovo je rečeno, kada čovjek uradi loše djelo, tako tražimo, pa i 70 opravdanja. Kako je rekao Ibn Mubarek. A drugi kažu, pa ako i ne nađeš, reci, sigurno ima li ga, ja ne znam. Jer je nemoguće da musliman to radi. Ha? Pogledaj kako su bili iskreni, čisti jedni prema drugima. Danas čovjek uradi dobro, ej, to je on uradio red toga i toga. Da se čuje za njega, da se vidi. Ima on sigurno neke koristi šićara o tome. Su malo čovjek učinio dobro djelo. I ti mu ne tražiš opravdanja, nego ga lijepiš i lijepiš. Više nego keramča pločica. Svala. I hoćemo da, i mi kažemo, mi smo jedini, mi smo pravi za nama. Može, ali čini mi se što onaj kaže, samo karta u jednom pravcu. U nekim stvarima mogu dobiti preko nas samo kartu u jednom pravcu. Čuvajmo se toga. Čuvajmo se ovog ajeta i sura Al-Mumtahine, gospodaru naš, sačuvaj nas da mi budemo fitna iskušenja nevjernicima, da ostave vjeru, a ne prihvate vjeru radi nas. Dobro se čuvajmo. Ti si, budi ko hoćeš, šta hoćeš, a gledaj da budeš najbolje među četiri zida, ali kad izađeš, ti više nisi Mehmed, Mohamed, Šems, ovaj ili onaj, ti si musliman. Ljudi ne vide tvoju ličnu kartu, ko si, šta si, kako ti ime, oni kažu musliman. Selefija, pogotovo. Ha? I sve stavljaju u isti koš. I, dakle, mnogo je tih još savjeta. Allah dalje kaže: "Vala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu." I nemojte uhoditi jedni druge i nemojte ogovarati jedni druge. Dakle, ukoliko čovjek ima loše mišljenje, pa ga želi opravdati, onda uhodi drugoga. Pa ne nađe ono čime će zaliječiti svoja prsa, odnosno čime će opravdati svoje loše mišljenje o bratu muslimanu. Onda ga počne ogovarati. Onda počne govoriti o njemu ono što on ne voli. Nije dakle našao nikakav drugi dokaz. Pa onda govori o njemu ono što ne voli. Taj dotični. وَلَا يَغْتَ بَعْدُكُمْ بَعْدَ I nemojte ogovarati jedni druge. Šta je ogovaranje? Da kažeš o svome bratu ono što on ne voli. A kamoli da kažeš ono što nije pri njemu. Jer je rekao poslanik alejhiselam, gibet je da kažeš o svome bratu ono što ne voli, a potvora je da kažeš o njemu ono što nije pri njemu. Ono što nije pri njemu. Ha? I svi islamski učenjaci su složni da je ogovaranje muslimana veliki grijeh za koji se mora pokajati, za koji se mora iskupiti, za koji se mora tražiti oprosta od Allaha i oprosta od te osobe koja je ogovorena. Allah neće drugačije oprostiti. A složit ćemo se da nije lahko zatražiti halala od osobe koju si gibetio i gibetio. Allah, kako kaže Ibn Kathir u komentaru ovog ajeta, nijedan drugi grijeh ne spominje na ovakav način kako spominje gibet. Nijedan grijeh u Kur'anu, makar to bio i širk, ne spominje na ovakav način.
Pa kaže, e juhibbu ahadukum en jekule lahme ehihi mejten, zar je nekome od vas drago da jede meso svoga mrtvog brata? Da je dženaza pred tobom bil mogao, sad je ovdje kod vas u Švedskoj izašlo nešto tako, ali to vjernici ne prihvataju, Bože sačuvaj. Zar bi vam bilo drago da jede meso svoga umrlog brata? Ko bi mogao da jede meso? E isto tako. Može li se umrli brant, nema više života u njemu, ne može se oduprijet. Kada bi neko ih htio, tako isto onaj koji nije. Ogovaranje je brata, spominjanje u sjelu kad njega nema, spominjanje po onome što on ne voli. Tako isto on ne može da se brani, jer nije tu. Kao što ovaj koji je umrli ne može da se brani. Zato Allah kaže fekerihtumu. Odmah kaže fe, fekerihtumu, vi to prezirete. Normalan insan, zdrav insan, to prezire. I ne može sebi dozvoliti da jede meso umrlog insana. Kao što ne volite to, prezirete to, trebate prezirati i ogovaranje. Trebate prezirati i ogovaranje svoga brata. وَتَّقُوا اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابُ الرَّحِيمُ I bojite se Allaha, bojite se Allaha. Ostavite se toga. U tome nije pokornost. Time se ne postavlja pregrada do džehennema, već time se otvaraju pregrade do džehennema. To nije bogobojaznost. Bojite se Allaha, ostavite se toga. Ostavite se lošeg mišljenja, ostavite se uhođenja, ostavite se ogovaranja. Inna Allahe tawwabur rahim, doista je Allah onaj koji prima mnogo pokajanje i koji je milostiv. Odnosno, Allah hoće da kaže, ako je neko od vas to i radio, ako je neko uhodio, ako je neko špionirao, ako je neko imao loše mišljenje, ako je neko ogovarao, pokajte se, ostavite se toga. Allah je onaj koji mnogo prima pokajanje i koji je milostiv. Milostiv je i zbog toga prima pokajanje. Allah će oprostiti taj grijeh. Allah će oprostiti svaki grijeh za koji se osoba pokaje. Pa dakle, vidimo iz ovog kuranskog ajeta koga uzme sebi za pravilo, odgaja ga u mnogo, mnogo čemu. U sljedećem ajetu i s njim ću završiti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže Ja juhennas, inna halaknakum min zekerin wa untha, wa ja'alnakum šu'uben wa qabaila li ta'arafu, inna akramakum inda Allahi etkakum, inna Allahi alimun khabir. O ljudi, nakon što je dozivao o vjernici, o vjernici, o vjernici, u pet proteklih ajeta, sada kaže o ljudi, doziva sve. Mi vas doista stvaramo od muškarca i žene i dajemo da živite u zajednicama. Šu'uben wa qabail, to bi bilo u većim i manjim zajednicama. U većim i manjim zajednicama. Lita'arafu, da biste se upoznavali. Inne ekremekum inda Allahi atqakum, doista kod Allaha je najbolji onaj koji ga se najviše boji. Inna Allahe alimun khabir, doista je Allah sveznajući i o svemu obaviješten. Pa Allah nam u ovom ajetu poručuje da se ne uzdižemo jedni na drugima. Nema razloga. Svi potičete od istog čovjeka, od iste žene. Na kraju sve se vraća. Čuo si, ne smiješ se oholiti s vjerom. Ne smiješ se ismijavati s vjerom, vjernicima. Drugi razlog, ja sam bolji ti... Na osnovu čega? Svi potičemo od istog čovjeka, iste žene. Pa kaže, podijelio vas je na veće i manje zajednice. To ne znači da se oni veći, ugledniji, smiju ismijavati, smiju uzdizati na onim manjim. Ne, Allah pojašnjava zbog čega je jedne učinio uglednijim i moćnijim, druge ne. Lita'arafu, da biste se upoznavali, da biste se pomagali, da biste saznavali ko kakva prava i obaveze ima jedni kod drugih, jedni prema drugima. Ako hoćete, dižete, Allah dalje kaže, inne ekremekum inda Allahi etkakum. Ovdje je prevedeno, najugledniji kod Allaha. Dakle, i ugled je kod nas, jel tako? Pa, ako hoćeš da budeš ugledan, ako hoćeš da budeš visoko, to je dakle da imaš plemenito mjesto, poseban položaj, ekremekum. Od vas na posebnom položaju jeste onaj koji se najviše boji Allah. Dakle, evo puta.
Hoćeš da budeš posebno, da budeš faca, kako kažu, gledaj da budeš Allahu najpokorniji. Kako kaže Ibnul Kajim rahimehullahu ta'ala. I ove su riječi također vaga mizan za nas. Spominje prvo primjer dunjaučki, posle se vraća na ovaj ajet. Kaže, ukoliko neko od vas želi da zna svoje mjesto kod šefa, koliko ga šef cijeni, radite u firmi, pa želiš da vidiš koliko te šef cijeni, kaže, neka pogleda u posao kojim ga je zadužio. Nisu svi radnici isti i šef ne drži do svih radnika isto. Ne može svako biti sekretar. Ne može svako biti zamjenik direktora. Ne može svako. Ne može onaj koji čisti i dođe poslije radnog vremena čisti, aj ti si od sutra zamjenik moj. Ne može. Jer je on poseban uz njega. Najpovjerljiviji. Može da ga zamijeni sutra. Zna sve. Onaj drugi ne zna. Pa kaže, ako neko želi da vidi svoje mjesto kod šefa, koliko ga šef cijeni, neka vidi koji mu je posao dao. Zatim se vraća na ovaj ajet. Ako neko od vas želi da vidi svoje mjesto kod Allaha, koliko ga Allah vrednuje, neka pogleda u svoja djela kojima se bavi. Ove riječi opasne. I ove riječi za razmišljanje. Čime se ja to bavim? Kakvim se ja to djelima bavim? Šta ja to radim? Daću sebi odgovor na kojem sam ja mjestu i ima li ikakvog mjesta kod Allaha za mene. Jasna računica, jasna matematika. Pogledaj u djela kojima se baviš, s kojima se zabavio, pa ćeš saznati svoje mjesto kod Allaha. Zato je rečeno, jasan znak, pokazatelj Allahovog okretanja od čovjeka, od roba, jeste da ga prepusti stvarima koje ga se ne tiču. Jeste da ga zabavi, da mu dadne, da se upusti, da se bavi stvarima koje ga se ne tiču, koje nema, od kojih nema nikakve koristi. Kod Allaha se uzdižeš sa dijelima od kojih imaš ti koristi i drugi. Sve što više radiš dobrih dijela, sve što si pokorniji Allahu, sve što više radiš ono što ti Allah naređuje, ostavljaš ono što zabranjuje, tvoj se položaj kod Allaha uzdiže. Pa dakle, Allah prejasno kaže, kod Allaha je doista najugledniji onaj koji ga se najviše boji. Evo puta, evo načina kako da se uzdižete jedni nad drugima. Nema, dakle, drugog metoda. Nema druge dozvoljene mogućnosti, samo ova. I kaže Allah, inna Allahe alimun khabir. Inna Allahe alimun khabir. Doista je Allah sveznajući, općenito. I el khabir, dakle, obaviješten posebno o tajnim, skrivenim stvarima. Kada se govori o sveobuhvatnom znanju, koristi se ime El-Alim. A kada se želi ukazati da se znaju i oni najsitniji detalji, koristi se ime El-Habir. Pa dakle, Allah ima znanje o svemu. I pojavnom, i onom skrivenom, što mi skrivamo, one želje, one sklonosti, namjere da se mi uzdižemo jedni nad drugima, da se mi hvališemo, Allah zna za sve to. Ostavite se toga, poslušajte Allaha kako, na koji način, do visokog položaja, do ugleda, to što vi mislite na takav način što ću nekoga omalovažiti, da ću se ja izdignuti, kao što je poznata metoda, izdizanje iznad tuđih ramena. Dakle, sve dole povali da bi ti isplivao. Dakle, to nije vjerska metoda. To Islam ne podržava. Kako Islam podržava uzdizanje, izdizanje iznad drugih? Na ovakav način. Budi Allahov pokoran rob, Allah će proširiti tvoj ugled među ljudima. Allah će te učiniti uglednim. Koliko je autora dijela, za čija imena se ne zna, ali zna se za to dijelo. Iskrenost i pobožnost i ibadet, vjera, učinilo je da se njihovo djelo proširi. Koliko je 40 hadisa napisano? Koliko? Ja sam tamo u komentaru svom naveo nekih 17 dijela koji nose naziv 40 hadisa, ali samo poznato i prošireno 40 nevih hadisa. Kada ima Malik pisao muvetu, pa su rekli, što pišeš, ima mnogo muveta. To je dokaz da je u njegovo vrijeme bilo mnogo muveta napisani dijela. Kaže, ostaje ono što je iskreno. Pa je samo njegova muveta ostala. I mnogo takvih dijela. Allah proširio ugled. Bejkuni, zamo se zna ime, ko je, šta je, bio,
ne zna se. A napisao jedno od dijela iz terminologije hadisa koje je nezaobilazno. Prvo se jeli uči i slično. Dakle, ko želi ugled i kod Allaha, a želi i ugled da se njegov proširi među ljudima, ovo je put. Ovo je put, a ne dakle ono što on misli. Staćemo ako Bog da ovdje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da one riječi koje sam kazao i koje ste čuli budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Da budu dakle posticaj nama da se što više družimo sa Allahovom knjigom, da izučavamo, proučavamo, da radimo, živimo sa Allahovom subhanahu wa ta'ala knjigom, da se odgajamo na Allahovim riječima i riječima njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Molim Allaha kao što nas je sastavio danas ovdje, da nas ako Bog da sutra u njegovom zadovoljstvu sastavi kod sebe u džennetu.